Beograd neće prihvatiti perfidni predlog Amerike da prizna Kosovo, koji je licemerno u svojoj čestitki predsjedniku Aleksandru Vučiću za dan državnosti ispostavio kolega iz Sjedinjenih Američkih Država, Donald Trump. Kako prenose izvori novosti, ovaj poziv iz Bele kuće kao i skandaloznu platformu koja je usvojena u Prištini, naša strana vidi kao sinhronizovanu akciju kako bi se Srbija praktično dovela na tanak led, da do kraja godine prizna lažnu državu, a da joj se zauzvrat ponudi ubrzani proces u Evropsku uniju i otvorena opcija pridruženja NATO-u. Da su naša nadanja o nekakvoj promjeni stava Sjedinjenih Američkih Država samo pusti snovi, nagovestilo i nedavno pismo američkih zvaničnika Prištini u kome se upotrebljava ista formulacija kao i Trumpove čestitke. Obe ove pošiljke oslanjaju se na zakulisna očekivanja da Beograd bude presrećan ako Ramuš Haradinaj ukine takse, što bi nam se predstavilo kao veliki ustupak, a da mi zatim pristanemo na razradu obavezujućeg pravnog sporazuma o međusobnom priznavanju. Naravno, pritom bi se zaboravilo da Albanci već više od 5 godina nisu ispunili niti jednu obavezu iz Briselskog sporazuma, a jedna od ključnih je formiranje zajednice srpskih opština, ZSO. Istovremeno sa objavljivanjem liste želja albanskih lidera na Kosovu, a Beograd je napismeno stigla i želja prvog čovjeka Amerike. Uz čestitke za Dan državnosti, Donald Trump nije izostavio priliku da srpskom predsjedniku prenese kako to u Vašingtonu vide dogovor Beograda i Prištine. Iako je na stranama da postignu dogovor koji obe mogu da podrže, smatramo da bi uzajamno priznavanje trebalo da bude centralni element trajne normalizacije odnosa. Takav istorijski dogovor sa uzajamnim priznavanjem u svojoj suštini izgradio bi put za ciljeve eurointegracije Srbije i ekonomski rast. Jasno je da su se posle usvajanja Prištinske platforme za nastavak dijaloga sa Beogradom, briselski pregovori o normalizaciji odnosa, što se srpske strane tiče, našli dalje od mrtve tačke na koju su ih odgurnule takse uvedene na srpsku robu pre 3 mjeseca. Dokument usvojen u Prištini u stvari je platforma protiv dijaloga, stav je srpskog državnog vrha koji je predsjednik Aleksandar Vučić preneo i evropskoj posrednici u dijalogu Federiki Mogherini u telefonskom razgovoru. Vučić je Mogherinijevo ponovio stav da dijalog može biti nastavljen samo ukoliko Priština ukine takse na srpsku robu. Bilo bi poštenije da kažu da nisu za dijalog uopšte, jer ono što su napisali ne ostavlja prostora za kompromis, preneo je predsjednik visokoj predstavnici Evropske unije. Povodom crvenih linija Prištine, koje podrazumevaju priznavanje jednostrano proglašene kosovske nezavisnosti, ukidanje rezolucije 1244 i osnivanje suda za zločine koje su na Kosovu i Metohiji navodno počinili Srbi, ministar spoljnih poslova Ivica Dačić za Novosti kaže: usvajanjem platforme albanska strana je do kraja ogolila svoju politiku, kojoj je cilj da se ponizi Srbija i da od nastavka dijaloga ne bude ništa. Oni koji su na besciljne načine ubijali Srbe, njima nelojalne Albance i Rome, i koji su već 2 decenije izvan domašaja sudova i pravde, sada bi da osnivaju nove tribunale za naše vojnike i policajce, da nam obračunavaju ratnu odštetu i kao krunu svega toga traže nam da priznamo lažnu državu Kosovo. Ministar Ivica Dačić naglašava da po tim uslovima ne samo da nema nastavka dijaloga, već da treba da ozbiljno razmislimo da li uopšte da ostanemo privrženi sadašnjem formatu u kome je jednoj strani dozvoljeno da nekaženo krši sve dosadašnje sporazume. I ministar odbrane Aleksandar Vulin, komentarišući platformu, zaključuje da su Albanci u strahu od nastavka dijaloga.